Načelnik okruga Miloje Obrenović smatra da je u protekloj godini urađeno dosta i da su rezultati bili vidljivi. Kao jedan od značajnijih događaja izdvaja konferenciju Mačvanskog i Kolubarskog okruga na temu pripremljenosti odbrane od grada. Ova konferencija je dala izuzetne rezultate, tako da i sami znate da naš kraj, i ne samo naš, nego i Mačvanski, ove godine nije pretrpeo štetu od gradonosnih oblaka i to ćemo isto uraditi na početku sezone, znači krajem februara i početkom marta 2009. godine. Formiranje lokalnih i regionalne kancelarije za mlade je takođe važan korak u ostvarivanju prava mladih, tvrdi Obrenović. On žali što nije bilo razumevanja za formiranje regionalne agencije za mala i srednje preduzeća, jer je ona, iako u Šapcu, donela mnoge koristi za Kolubarski okrug. Realizovano je 6 kreditnih linija Fonda za razvoj Srbije za 93 start-up kredita od 112 670 000 dinara. Zaposleno je 290 ljudi. Valjevcima je od toga pripalo 59 miliona 200 hiljada dinara, a programom za podizanje konkurentnosti za 5 firmi je odobreno 1 259 hiljada dinara. Obrenović smatra da bi takva kancelarija u Valjevu bila mnogo efikasnija, ipak ima mogućnosti za popravku, kaže načelnik okruga. Zahvaljujući zakonu koji je sada u javnoj raspravi, zakonu o regionalnom razvoju Republike Srbije, mi imamo mogućnost za popravni ispit. Jer se ova agencija gasi i formiraju se regionalne asocijacije, regionalne agencije za ekonomski razvoj, dva recimo okruga, to je onaj najniži nivo gde morate imati više od 500.000 stanovnika. I ja sam inicirao sa novim predsednicima opštine sastanak na tu temu, svi su prihvatili, sve male opštine pod navodnicima male ovdje u Kolubarskom okrugu su donele već kako zaključak na opštinskom veću, tako i odluku na skupštini opštine. Ostalo je da to uradi i Valjevo. Ja sam prisustvovao jednoj sjednici gradskog veća gdje sam ih upoznao sa ovim. Oni su to prihvatili. Nismo mogli sada da je stavimo na dnevni red, jer i sami znate da je bilo negde preko 35, čini mi se, tačaka dnevnog reda, tako da je to ostalo za prvu narednu sednicu gradskog veća i ja imam obećanje gradonačelnika i svih predsjednika skupštine i svih ljudi iz gradskog veća da će to ići na sledeću sednicu. Također, imamo za sledeću godinu još jednu dobru, rekao bih, odličnu inicijativu zdravstvenog centra Valjevo i direktora gospodina Ilije Tripkovića o formiranju jedne inicijativu njihovu, naravno, o formiranju regionalne hitne službe koja bi pokrivala, znači, sve ove opštine Kolubarskog okruga. U ovom trenutku je dobra komunikacija između lokalne vlasti i načelnika okruga. Nema lutanja i glavni projekti od opšteg interesa su precizno određeni i na lokalnom i na regionalnom nivou, tvrdi Obrenović. Pored toplifikacije hale sportova i bazena, iz okruga je iniciran nastavak radova na priključenju za gasovod, na sređivanju toka Kolubare pored deponije, gornjeg toka reke Ljubostinje, završetku brane Rovni i deponije Kalenić.